Više od 11.000 Britanaca podržalo je peticiju kojom se poziva da se održi referendum o ukidanju sankcija protiv Rusije i prekidu podrške Ukrajini, navodi se na sajtu britanskog parlamenta. Autori peticije navode da politika Londona prema Rusiji i Ukrajini nanosi ekonomsku štetu stanovnicima Velike Britanije. Oni pozivaju britansku vladu da organizuje nacionalni referendum o revidiranju spoljnopolitičkog kursa ili da odmah odustane od ekonomski samoubilačkih sankcija protiv Rusije koje su izazvale rast cena energenata kao i od isporuka oružja Ukrajini. U tekstu peticije navodi se da se britanska vlada umešala u sukob u Ukrajini bez bilo kakvog mandata građana zemlje koji su sa druge strane primorani da trpe ekonomske posledice.